Poštovani gledalci, dobroveče iz Beogradskog studija. Prva naša emisija u ovoj godini posvećena događajima u evropskom klubskom futbalu, kraće no inače. Pred nama je samo 10 programskih minuta i zato nemamo izbora. Odlučili smo da odmah pređemo na pregled rezultata u 32. kupu evropskih šampiona. Crvena zvezda, Real iz Madrida 4-2, Bayern iz Minhena Anderlecht 5-0, Porto Brondby 1-0, Bešiktaš Dinamo iz Kijeva, utakmica je danas odložena po drugi put i odigraće se sutra ukoliko se snežna oluja u Istanbulu stiša. Posvetimo sada još jednom dužnu pažnju velikoj pobedi Crvene zvezde nad najuspešnijim klubskim kolektivom svih vremena, madridskim Realom. U sva tri evropska kupa ova beogradska utakmica bila je najefikasnija sa 6 pogodaka, a ujedno jedina u kojoj su i gosti postizali golove. Utoliko više imponuje rezultat crveno-belih, njihova eksplozivnost, majstorstvo, entuzijazam. Svi današnji španski listovi sa poštovanjem i šta više u superlativima pišu o igri našeg tima. U prvih 45 minuta Jugosloveni su prikazali fudbal najviše klase. Odbrana Reala bila je izgubljena brzom igrom, korišćenjem slobodnog prostora. Beograđani su potpuno osujetili i zbunili Real, u kome ništa nije funkcionisalo, ističe Diario 16. Dodajući da je ta prva polovina susreta, što se Reala tiče, bila neverovatna za razvijeni fudbal i da je Crvena zvezda bila na pragu podviga da već u prvom meču obezbedi plasman u polufinale. Izveštači iz Španije primećuju i to da se u drugom poluvremenu Real oporavio delom i zato što su Jugosloveni možda nedovoljno takmičarski spremni, kako je vreme promicalo, gubili snagu i ritam, tako da se rezultatski obrt mogao naslutiti, a zatim i konkretizovati golovima Huga Sancheza. Tako su Realovci nevidljivi u prvom poluvremenu, susret ipak završili sa 2 gola nade, zaključak je lista ja, uz napomenu da gosti nisu mogli da pariraju paklenoj brzini zvezdinih igrača, među kojima je najzapaženiji bio Boro Cvetković, vodeći strelac računajući sva tri Eurokupa sa ukupno 7 postignutih golova do sada. Među brojnim izjavama i ocenama jučerašnje utakmice zapaže se mišljenje meksičkog internacionalca Huga Sancheza, koji je također fasciniran brzinom i prodornošću Cvetkovića. Čak tvrdi da je Cvetković najbrži fudbaler koga je video u životu i da će upravo zato Madriđani i na svom terenu teško osujetiti kontre Beograđana. Trener Reala Ben Haker i po povratku na špansko tle ostao je optimista u pogledu revanša, a interesantno je da je i naš zemljak, sada trener Sampdorije, a ranije Reala Vujadin Boškov, uveren da će tim iz Madrida, predvođen Butragenjom, eliminisati Crvenu zvezdu. Odlična igra crveno-belih imala je odjeka i u kolekciji futbala u Engleskoj. Londonski Times primećuje duhovito da je stadion u Beogradu, uprkos temperaturi od oko 10 stepeni ispod nule, bio zagrejan do usijanja, jer je oko 90.000 gledalaca videlo sjajnu igru Crvene zvezde. Obratite pažnju, ovo je po svemu sudeći opstrukcija igre, ovaj duel Bračuna i Gordilja, a ne prekršaj za najstrožu kaznu. Teško je verovati da bi u Madridu bilo koji sudija svirao 11-terac u korist gostujućeg tima. Tako je Hugo Sanchez smanjio na 4-2, svejedno. U svakom slučaju, jugoslovenski fudbal ovom pobedom Crvene zvezde dobije značajan međunarodni poen bez obzira na ishod revanša. A ovo su detalji sa utakmice koju ste gledali u direktnom televizijskom prenosu sinoć. Bayern Anderlecht, bilo je 5-0 za Bayern. Prvi pogodak, videli ste, postigao je Mihael Rummenigge. Rummenigge mlađi u 15. minutu. U 27. Fleger je povisio na 2-0 na olimpijskom stadionu, bilo je oko 16.000 gledalaca, sudija je bio Sanchez Armino iz Španije. 2-0 prvo polovreme, u nastavku u 66. minutu veteran Bayerna Dieter Hennes povisio je na 3-0, zatim u 86. minutu Hennes još jednom precizan 4-0. A u 89. Wolfart postavio konačan rezultat, Bayern Anderlecht 5-0. Utakmica je imala mnogo šansi, od osnovnih šansi u kojoj Belgijanci nisu imali ništa od sportske sreće i verovatno su već sada eliminisani. U Portugaliji, u Portou, istoimeni prvoligaš,
Porto savladao je dansku ekipu Brøndby sa 1-0 pred oko 70.000 gledalaca. Strelac tog jedinog odlučujućeg pogotka bio je Madiera u 71. minutu. Dakle, Porto Brøndby 1-0. U 27. kupu pobednika kupova ovi su rezultati: Real Saragoza Vitoša 2-0, Bordo Torpedo 1-0, Lokomotiva Leipzig Sion 2-0, Malmö Ajax, utakmica je juče odložena. Po svemu sudeći, prvi susret odigraće se 14. marta. U Saragozi, Real iz Saragoze pobedio je bugarskog predstavnika Vitošu iz Sofije sa 2-0. Strelac prvog pogotka u 57. minutu bio je Roberto Elviro. Na 2-0 povisio je Garcia Cortez u 76. minutu, Real Saragosa Vitoša 2-0. I obratite pažnju, velika greška golmana bugarskog tima Mihajlova, golmana reprezentacije Vitoša, inače sećamo se, eliminisala našeg Beleža. U Bordeauxu, Bordeaux je protiv sovjetskog predstavnika Torpeda iz Moskve slavio minimalnu pobedu 1-0. Jedan od boljih igrača, obratite pažnju, u francuskom timu bio je naš Zlatko Vujović. Vidite njegove centar šuteve, njegove udarce na gol Torpeda. A u 57. minutu, posle centar šuta upravo Zlatka Vujovića, Filip Farže je postigao taj jedini pogodak. Bordeaux Torpedo 1-0. Bordo igra u kompletnom sastavu sa braćom Vujović, vidite Zorana Vujovića, sa Tiganom Batistonom. U Leipzigu Lokomotiva iz Nemačke demokratske republike pobedila je FC Sion iz Švajcarske sa 2-0 pred oko 21.000 gledalaca. Lokomotiva je povela u 87. minutu golom Maršala, a na 2-0 je u posljednjim trenucima susreta povisio Richter. Lokomotiva Sion 2-0. U 16. kupu Evropske fudbalske unije Dundee United Barcelona 1-0, Borussia Mönchengladbach Vitoria Gimareš 3-0, Torino Swarovski Tirol 0-0, IFK Göteborg Inter Milano 0-0. U Dundeeu Dundee United je pobedio Barcelonu sa 1-0. Dundee, koji je eliminisao našeg Hajduka, nije briljirao, dosta šansi su Škoti promašili, međutim ovaj jedini pogodak bio je zaista izuzetan. Strelac je bio Gallagher još u drugom minutu. Susret je posmatralo 22.500 ljudi. Dundee Barcelona 1-0. U Mönchengladbachu Borussia, koja je u prvom kolu Evropske fudbalske unije eliminisala Partizana, nastavlja sa uspešnim igrama. Savladala je juče Vitoriju iz Gimareša, portugalski tim, sa 3-0. Strelac prvog gola bio je Kranjs u 7. minutu. Na 2-0 je povisio Kraus u 40. 2-0 bio je rezultat prvog poluvremena, a u nastavku utakmice u drugom poluvremenu, 66. minutu, Heitor je postavio konačan rezultat, Borussia Mönchengladbach, Vitoria 3-0 i verovatno dovoljna zalika Nemaca za revanš. U Torinu iznenađenje, austrijski prvoligaš Swarovski Tirol odoleo ofanzivi italijanskog predstavnika u UEFA kupu Torina. Najveće zasluge za nerešen rezultat 0-0 pripadaju našem zemljaku Tomislavu Ivkoviću, golmanu austrijskog tima koji je nekada, sećate se, branio za zagrebački Dinamo i Crvenu zvezdu. Ivković je i tada umeo da pruža briljantne partije, a sada kao internacionalac zaista oduševljava. U duelu Göteborga Intera nije bilo golova. Ovo je jedna od najboljih prilika na utakmici. Pravo uzbuđenja zbit će se izgleda tek za 14 dana. Za 14 dana odigraće se i revanš utakmice kompletne u sva tri Euro kupa, a sledeći Euro gol je na programu u četvrtak 19. marta. Verujemo i nadamo se da će naša sledeća emisija biti prožeta vedrim tonovima, bar kada je reč o
jedinom jugoslovenskom predstavniku na međunarodnoj sceni kada je reč o Crvenoj zvezdi. Poželimo im uspeha, hvala i doviđenja poštovani gledalci iz Beogradskog studija.